Izvjesna je gradnja kraka gasovoda Balkanski tok kroz Republiku Srpsku. Potvrđeno je ovo na sastanku predsjednika vlade Republike Srpske Radovana Viškovića i rukovodioca odjeljenja za međunarodnu saradnju Gazproma Dimitrija Handoga u Sankt Peterburgu. Svi detalji bit će usaglašeni u mapi puta. Delegacija Republike Srpske trećeg dana posjete ovom ruskom gradu obišla je i Gazpromovu kompaniju Nevski i Biokad koji proizvodi medicinsku opremu i lijekove. Dokument mapa puta biće usaglašen do početka izgradnje gasovoda Balkanski tok kraka kroz Srpsku. To je dogovoreno na sastanku premijera Radovana Viškovića i delegacije Republike Srpske sa predstavnicima ruske kompanije Gazprom u Sankt Peterburgu. Iz ove kompanije su potvrdili da nema prepreka u izgradnji gasovoda Balkanski tok i radovi teku kako je i planirano. Višković je naglasio da je strateški cilj gasifikacija sjevernog dijela Srpske. Predstavnike Gazproma upoznao je da se rješavaju imovinsko-pravni odnosi neophodni za realizaciju ovog projekta. Delegacija Srpske obišla je Gazpromov zavod Nevski. Ova kompanija proizvodi gasne i parne turbine. Višković je na sastanku sa rukovodstvom Nevskog posjetio da je Srpska raspisala javni poziv za izradu idejnog rješenja za izgradnju gasne elektrane u Zvorniku. Za ruske turbine zainteresovana je i Srpska. Naši prijatelji odavde iz Nevskog zavoda su izrazili spremnost i želju da bi nam mogli dati konačnu ponudu da bi došli u Republiku Srpsku na prostor Zvornika, jer žele da vide na licu mjesta gdje bi se to gradilo i tek onda da nam predloži pravo idejno rješenje za izgradnju jedne takve gasne elektrane. Delegacija Srpske obišla je kompaniju Biokad koja proizvodi lijekove. Zapošljava 2700 radnika i posjeduje 40 laboratorija. Ovo preduzeće je zainteresovano za poslove na našem tržištu. Ukazali su na probleme sa kojima se susreću kod nadležnih institucija BiH u postupku sticanja dozvole. Višković im je rekao da istraju i preduzmu sve pravne radnje kako bi kvalitetni lijekovi ove kompanije bili na raspolaganju našim pacijentima. Višednevne sastanke i posjet u Sankt Peterburgu premijer Višković ocijenio je više nego uspješno za Republiku Srpsku. Skoro svaki dan imamo od jutra do večeri sastanke i nadam se da ovaj naš boravak ovdje u Sankt Peterburgu u suštini donijeće i određene rezultate za Republiku Srpsku. Delegacija Republike Srpske položila je cvijeće kod spomenika majke otežbine na dan sjećanja na žrtve njemačke opsade Leningrada, današnjeg Sankt Peterburga. U opsadi koja je trajala 872 dana, tačan broj žrtava nikad nije utvrđen, ali se procjenjuje da ih je bilo više od milijuna.